Izetbegović i Čović razgovarali sa Charlesom Michelom teme EU integracije i stabilizacija političkih odnosa, novi sastanak BH lidera u Briselu. Denis Bećirović, zvanično kandidat trojke za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, dobio podršku 7 stranaka. Kandidata ima, novca za izbore još nema. Schmidt poručio, međunarodna zajednica neće dopustiti da izbori zbog toga propadnu. Rusija zabranila ulazak za 963 Amerikanca, uključujući Bidena, Blinkena i šefa CIA, istovremeno obustavili isporuke plina Finskoj. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite treći dnevnik. Charles Michel, predsjednik Evropskog vijeća, završio je službenu posjetu u Bosni i Hercegovini. Tokom dana održao je višesatni sastanak s predsjednikom SDA Bakirom Izetbegovićem i predsjednikom HDZ-a Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem. Neizbježne teme bile su politički odnosi unutar Bosne i Hercegovine, deblokada institucija, evropski put zemlje te izborna reforma. Svi sagovornici su saglasni da treba održati još jedan sastanak da bi bila napravljena mapa evropskog puta naše zemlje prije sjednice Evropskog vijeća krajem juna. Naravno smo kazali da ćemo učiniti sve da stabiliziramo političke tokove u Bosni i Hercegovini, obzirom da je izborna kampanja krenula. Što se tiče hrvatske strane, kazali smo da ćemo u tom dalje pregovaračkim aktivnostima oko definiranja mape puta morati naravno otkloniti one nepoznanice koje se tiču implementacije izbornih rezultata, ali u osnovi na te razgovor će ići oni koji mogu za stolom donositi odluke, praviti zaključke, tako da olakšamo predsjedavajućem vijeća u njegovoj nakani da Bosna i Hercegovina ponovno dobije svoje mjesto kad je u pitanju kandidatski status za Europsku uniju. Prvo, ove teme koje su u ovome času neophodne Bosni i Hercegovini, dakle deblokade, stabilizacija prilika u Bosni i Hercegovini, bolja saradnja, evropski put prije sjednice vijeća koja je krajem juna, dakle oni će nas pozvati, vjerojatno će tu doći u Sarajevo ili ćemo otići i u Brisel, a zatim za jesen, za nakon izbora i nakon formiranja koalicija, ove naše teške teme, izborni zakon, državna imovina, zakon o zabrani genocida i tako dalje. Od danas i zvanično, Denis Bećirović drugi put ide u trku za osvajanje funkcije člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Međutim, ovaj put kao kandidat trojke i šire opozicije. Naglašavaju podrška koju su mu dali je neupitna, kao i njihov optimizam. Opozicija nikad odlučnija i brojnija na predstavljanju zajedničkog kandidata za člana predsjedništva BiH. Osjećam zaista veliku odgovornost, obavezu i ogromnu čast da budem kandidat ujedinjene opozicije za najvišu funkciju u našoj zemlji i da javno sada i zvanično, jasno i glasno kažem, prihvatam kandidaturu za člana predsjedništva. Bećirović nije prvi put da se bori za ovu poziciju. Optimista je uprkos iskustvu od prije 4 godine kada je izgubio od kandidata SDA Šefika Džaferovića. Od tada do danas situacija u državi je pogoršana. Pokušaj secesije RS-a i napad na ustavni poredak neki su od razloga. Pozivam sve ljude u ovoj zemlji, sve demokratske snage u našoj zemlji, da mandatni period 2022-2026. proglasimo mandatnim periodom sigurnosti, stabilnosti, okretanjem ekonomiji, razvoju i otvaranju novih radnih mjesta. Mi ne smijemo biti zamjena za ovu vlast. Mi moramo biti promjena. Bećirovićeve stranačke kolege kao i koalicioni partneri jedinstveni u podršci. Denis je i na prošlim izborima, duboko sam uvjeren, pobjedio i tada su svoju ulogu odigrali brojači. Tada su građani Federacije Bosne i Hercegovine već pokazali svijest i izabrali bili dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine u ime građana i građanki Bosne i Hercegovine. Ja sam siguran kako uz ovakvu podršku na sljedećim izborima ćemo dobiti člana predsjedništva Bosne i Hercegovine koji će biti istinski predstavnik svih građana i građanki Bosne i Hercegovine. Vidio sam da je ovo neki plan B Dragana Čovića. Tako kreiraju režimski mediji, tako govore neke uplašene ove režimske režimski ljudi. I evo pozivam stranku Demokratske akcije, ako smatra to krucijalnim, vitalnim pitanjem, da možda podrži kandidaturu Željke Komšića.
i da u predsjedništvu imamo dva drugačiji pravac samog predsjedništva. Neka ta koalicija ADF i Stranka demokratske akcije podrži Željku. Priliku koju pružamo građanima Bosne i Hercegovine da u rekordnom broju po prvi put podrže zajedničkog kandidata opozicije. Mi ovo radimo zbog naših roditelja, zbog naše djece i zbog naše zemlje. Rame uz rame s trojkom uz Bečirovića su stali Savez za bolju budućnost i Narodni evropski savez. Potpuno sam siguran da ovo danas što mi radimo predstavlja, pošto sam ja investitor, armirani beton buduće ne samo pobjedničke koalicije koja će omogućiti da građani Bosne i Hercegovine dobiju novog, snažnog člana predsjedništva, nego da dobiju novu, snažnu koaliciju koja će voditi Bosnu i Hercegovinu u prosperitet. Ovi 4-5 mjeseci će biti prilika da mi prije svega naučimo raditi zajedno, da pokažemo javnosti zaista da možemo raditi zajedno, da se izdignemo iznad bilo kakvih partikularnih stranačkih interesa, jer i ovu kandidaturu i sutrašnju vlast možemo samo zajedno formirati i možemo samo zajedno, snažno, sa tim punim kapacitetom voditi sve složene procese. Optimizma nije nedostajalo, ali nije obećanja. Ja koliko sam siguran u ovu, sam gradonačelnik Zenci. Ja vam garantujem, podnijeću ostavku na to mjesto, toliko sam siguran da će apsolutno biti pobjednik Denisa, znam još dok sam bio ovdje u vijeću ministara, veoma sposobnog, stalno sam sa građanima ove države i jedino u njemu vide izlaz da promijenimo krvnu sliku ili da resetujemo sistem. Malo se plašimo, da li će sada početi pričati da mi Hrvati biramo Bošnjacima člana predsjedništva. U borbi za fotelju danas zvanično Denis Bečirović, nezvanično ali gotovo izvjesno Bakir Izetbegović. Ali na Megdan neće sami. Mirsad Hadžikadić već je ranije objavio kandidaturu ispred koalicije država. I to je za sada poznato, ali do izbora i krajnjeg roka za ovjeru još ima vremena, pa time i iza iznenađenja i otkrivanje stranačkih pretenzija. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović prokomentarisao je kandidata Ujedinjene opozicije Denisa Bećirovića koji će ići u utrku za člana predsjedništva BiH iz reda bošnjačkog naroda. Saniću ga da vam kao kažem. I to što se svi ujedinjuju protiv jednog je u stvari dokaz snage. Zašto se ujedinjuju? Just vi predsjednici tih strana, kad je njihova hrabrost da izađu na izbore. Zašto isturaju ga trećeg, četvrtog? Zašto je? Bas svi moraju ujediniti protiv jednog kandidata jedne stranke. Zatim pogledajte teme koje on vade. Iz naftalina, da tako kažem. Da ima nešto svježe i nešto novo, naravno da bi napali sa svježim i novim temama, nego vode neke prevaziđene priče o reviziji. Zanimljivo, stranke koje podržavaju Bećirovića predale su i svoju prijavu za predsjedništvo BiH. Dakle, pored SDP-a isto je učinila i naša stranka i Narod i pravda, ali i SBB i NES. Većina koja je stala uz Bećirovića iz nekog razloga ima asa u rukavu. Njihove prijave vidljive su u preliminarnom spisku Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Inače, rok za podnošenje prijava u vezi s ovjerom političkih stranaka i nezavisnih kandidata za učešće na općim izborima 2022. godine jučer je istekao. A u navedenom roku CIK-u se prijavilo 108 političkih subjekata, od toga 91 politička stranka i 17 nezavisnih kandidata. Dok kandidate imamo, novac za provođenje izbora još nemamo. Probijen je rok koji je na osnovu izbornog zakona Bosne i Hercegovine postavio CIK. Budžet institucija na čekanju, a odluka da sredstva budu osigurana iz budžetskih viškova je, kao što znamo, blokirana. Međutim, novca ima, a izbora će biti, poruka je Kristijana Šmita, visokog predstavnika u našoj zemlji. On je u intervju za Deutsche Welle rekao da su izbori esencija i srž demokratije, te da svi moramo stvoriti uvjete da oni budu održani. Moram reći da bih jako, jako volio vidjeti da Vijeće ministara usvoji budžet. Treba samo znati da međunarodna zajednica, a tu mislim i na sebe, neće dopustiti da izbori propadnu zato što nema novca. Novca u Bosni ima i ako niko ne bude spreman da usvoji i pokrene te mehanizme, onda se u pomoć mora pozvati međunarodna zajednica.
Rusija je zabranila ulazak u zemlju za 963 Amerikanca, uključujući predsjednika Joe Bidena i državnog sekretara Antonija Blinkena. Istovremeno, Rusi su nastavili invaziju na Ukrajinu nesmanjenom žestinom. Teške borbe na istoku u regiji Donbas. Ukrajinci izvještavaju o brojnim napadima, posebno na području Odese. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski kaže da je njegova vojska nanijela ozbiljnu štetu ruskim oružanim snagama, uprkos padu ključnog lučkog grada Mariupolja. Istovremeno, Rusi navode da su uništili veliku pošiljku zapadnog oružja. Zračne snage uništile su skladišta goriva ukrajinskih nacionalista u luci u Odesi. Također, visokoprecizni projektili dugog dometa uništili su u Žitomirskoj oblasti veliku količinu naoružanja i vojne opreme isporučene iz Sjedinjenih Država i evropskih zemalja. Svi se boje da će Ukrajina nekako napasti Rusiju. Mi vodimo rat na našoj teritoriji, pa čak i ako je neko iz Evrope ili svijeta navikao da Donbas bude okupirana teritorija Rusije, želim reći da to nije dobar običaj. Ovo je naša teritorija i idemo korak po korak da oslobodimo našu teritoriju. 10 zemalja Jadransko-jonske regije, među kojima i Srbija, usvojile su na svom godišnjem sastanku u Tirani deklaraciju u kojoj su invaziju Rusije na Ukrajinu nazvale nezakonitom i neopravdanom agresijom, te izrazile predanost suverenitetu, nezavisnosti, jedinstvu i teritorijalnom integritetu Ukrajine. Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Slovenija, Italija, Grčka, Srbija, Crna Gora, Sjeverna Makedonija, Albanija i San Marino okupile su se na forumu pod nazivom Strategija Evropske unije za Jadransko-jonsku regiju. U deklaraciji su navedene još 24 tačke u vezi sa budućom međusobnom saradnjom. BiH u Tirani preuzela predsjedavanje Jadransko-jonskom strategijom, kojom je proteklih godinu dana predsjedavala Albanija. Za kraj dnevnika prognoza vremena, sutra umjereno do pretežno oblačno uz postepeno razvedravanje tokom dana. U jutarnjim satima pljuskovi i grmljavina u centralnim i istočnim područjima Bosne. Poslije podne rijetki lokalni pljuskovi su mogući ponegdje u Hercegovini i na jugozapadu Bosne. Jutarnja temperatura od 14 do 20 na jugu do 22, dnevna od 23 do 29 na jugu zemlje do 32 stepena. I toliko od ekipe Trećeg dnevnika. Hvala na pažnji i laka vam noć.